Na ovom ekipnom šahovskom takmičenju osnovaca učestvovale su sve škole sa područja Tesličke opštine, osim osnovne škole Ivo Andrić iz Đulića. U generalnom plasmanu najboljim su se pokazali učenici osnovne škole Stevan Dušanić iz Pribinića, koji su zasluženo osvojili prvu nagradu. U mojoj ekipi učestvovala je 4 igrača. Uloga mene kao kapitena za mene je veoma značajna, jer smatrao sam najbolji. I pripremali smo se za ovo takmičenje oko mjesec dana. Drugoplasiranom ekipom ovog takmičenja proglašena je ekipa osnovne škole Petar Petrović i Njegoš iz Teslića, dok je treće mjesto pripalo ekipi osnovne škole Petar Kočić iz Ugodnovića. Danas smo osvojili drugo mjesto na ekipnom takmičenju, to je veoma dobar rezultat za nas i nadam smo da ćemo sljedeće godine biti mnogo bolji. I kakva je bila konkurencija danas? Pa bili su svi veoma jaki. I čestitam im na uspjehu. Osvojili smo treće mjesto. Koliko vas je bilo u ekipi? Koliko su dugo trajale pripreme? Pa oko sedam dana. Kakva je bila konkurencija? Teška. Organizator ovog šahovskog takmičenja za osnovce bio je Teslički šahovski klub Mladost. Iz uprave kluba poručuju da su izuzetno zadovoljni znanjem i šahovskim vještinama koje su osnovci pokazali. Cilj ovih takmičenja organizovanja prvenstva osnovnih škola jeste da se djeca uključe u šahovske tokove, da se njima približi znači šahovska igra i samim tim da mi kao šahovski klub Mladost Teslić pronađemo nove talente za svoje redove u budućnosti. Nakon ovog ekipnog prvenstva za sutra je najavljeno novo takmičenje na kojem će osnovci pojedinačno pokazati svoje šahovske vještine.